Drugarići i drugovi borci, građani mesne zajednice Kale i grada Pirota, poštovani gosti, uvažene delegacije, dozvolite mi da u ime predsjedništva UBNOR-a iz UBNOR-a i mesne zajednice Kale otvorim ovaj skup povodom 70 godina od hapšenja i deportovanja Jevreja u noći između 12. i 13. marta 1943. godine od bugarskih fašista. Zahvaljujem se što ste se odazvali našim pozivu i došli da obeležimo ovaj dan. Koristim priliku da pozdravim prisutne goste i delegacije. Pozdravljam predstavnike Jevreja iz Niša, delegate UBNOR-a, delegate UBNOR-a, delegate Skupštine opštine Pirot, predstavnike muzeja Miroslava Zubića, predstavnika pokreta socijalista i Savez komunista. Zamolio bih prisutne da minutom ćutanja odamo poštu nastradalim Jevrejima u Drugom svjetskom ratu. Jevreja iz Niša. Stani. Predstavnik komunista.